Pevanje je naziv za poseban način upotrebe ljudskog glasa u muzici. A kada glas i muzički talenat nadogradimo školovanjem glasa, ovaj prirodni instrument postaje još izuzetniji. Pri upisu učenika u osnovnu školu solo pevanja, osim što osoba mora imati dovoljan broj godina, potrebno je da ima i odgovarajuće muzičke sposobnosti, kao što su intonacija, muzikalnost, ritam, glas i harmonski sluh. Školovanje na odseku solo pevanja u osnovnoj muzičkoj školi traje 4 godine. Za upis se mogu javiti devojčice sa 13 i više godina i momci sa 16 i više godina. Zašto? Razlog za to je činjenica da ljudski glas sazreva i pokazuje kvalitete tek u navedenom uzrastu, pa samim tim tek tada postaje spreman za učenje i savladavanje vokalne tehnike. Osim pevanja, imali biste još dva predmeta, a to su uporedni klavir i solfeđo. A u četvrtom razredu dobijete još jedan predmet koji se zove teorija muzike. Dakle, vi ćete nakon završene osnovne muzičke škole na odseku za solo pevanje ne samo dobro ovladati svojim instrumentom koji nazivamo ljudski glas, već ćete biti i muzički pismeni. A kao muzički pismeni, lakše i brže ćete učiti nove melodije, odnosno nove pesme bilo kog žanra. Yo soy María, de Buenos Aires.